paparazzo. Dobrodošli u novo izdanje Haj paparaca. Vredna ekipa Haj paparaca snimila je pevačicu Snežanu Đurešić u centru grada. Snežanu smo uhvatili kako vozi svoj luksuzni džip, a moramo priznati da je izuzetno dobar vozač, jer je vožnja za njom bila pravi izazov. Naime, pevačica je napravila potpuni karambol u samom centru grada kada je ušla u jednosmernu ulicu, potom se okretala, pa pravila ozbiljne akrobacije na beogradskom asfaltu. Podsjetimo, javnost je bila zapanjena kada su se pojavile tvrdnje da je Snežana Đurišić navodno tražila mito od majke Dušana Vukadinovića, takmičara jednog muzičkog show programa. Kada je njena tužba upućena majici takmičara navodno odbijena, Snežana je javno odbrusila novinarki Hype televizije nakon pitanja o ovim navodima. Očigledno je da se pevačica nije osilila samo na tom polju, već i u saobraćaju. Do sljedećeg susreta ostanite uz Hype paparaco i Hype televiziju. Hvala vam na pažnji. Hype paparaco.